Neljubaznost i neprofesionalno zaposlenih u javnim upravama, šetanje građana od šaltera do šaltera, neodgovarajuće radno vrijeme službenika, predugo čekanje, odgovora na zahtjeve, tromost i neefikasnost administracije, traženje bespotrebne dokumentacije i nestrpljenje kada je neukom građaninu potrebna pomoć. Na ovo se najčešće žale stanovnici Srbije. Međutim, izuzetak je opštinska uprava u Prijepolju koja je svojim građanima na usluzi svakog dana uz maksimalan trud i posvećenost rješavanju problema. Imamo dosta starih lica koji ne znaju šta treba da urade, šta treba da odrade, čak dođu u opštinsku upravu da završe, a međutim to nije naša nadležnost. Tako da ih mi usmjerimo gdje treba, u koju instituciju da odu da završe te poslove. Inače, svi licima, bez obzira na uzrast, pol, nacionalnost, idemo da maksimalno izađemo u susret, što to tvrde i sami građani i same stranke. Gospodin Mandić kaže da je trenutna vladajuća garnitura u Prijepolju najažurnija i najefikasnija u zadnjih 20 godina. Za sad smo zadovoljni, prezadovoljni, daj Bože da ovako da bude do kraja mandata. To mogu da kaže lično u svoje ime kao radnik opštinske uprave koji radi ovdje već 20 godina. Opštinska uprava ovog grada ima 5 organizacionih jedinica, čijim se djelovanjem efikasnije pružaju potrebne usluge. Ono što je izazov u narednom periodu za opštinsku upravu jesu poslove oko zakonjenja objekata koji se pokrenulo Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, a u vezi sa zakonom o zakonjenju objekata. U tu svrhu smo dobili saglasnost od nadležnog ministarstva za novo zapošljavanje 5 radnika. Nadamo se da ćemo i ove poslove kao i prethodne uspješno realizovati, ističe načelnica opštinske uprave. I dok u Prijepolju građani svoje obaveze uz pomoć radnika opštinske uprave završavaju na vrijeme, za to vrijeme Novopazarci mogu jedino čekati. Aljkavost i nedisciplina u uslužnom centru ovih dana je dostigla vrhunac. Žale se građani i dodaju da su šalteri u gradskoj upravi u Novom Pazaru prazni do 11 časova.